Poštovani gledalci, dobroveče. Pratite Dnevnik televizije Golija. Moje ime je Mirjana Bratuljević, a ovo su najvažnije vesti. Zabrana kretanja za praznike. Od petka od 17 do utorka do 5 časova ujutru trajeće policijski čas. Bez obzira na sve, pošta se isporučuje u Srbiji sa malim zakašnjenjem, ali na kraju stigne. Posle hladnog jutra, tokom dana nas očekuje sunčano i malo toplije vreme, maksimalna dnevna do 22. podeoka. Zabrana kretanja za uskršnje praznike trajeće od petka u 17 sati do utorka u 5 sati ujutru. Starijima od 65 godina biće omogućen izlazak 3 puta nedeljno, na pola sata, najdalje 300 metara od kuće, kaže predsednik Srbije Aleksandar Vučić. Najavljuje i da će roditelji s decom koje imaju zastoje u razvoju moći tokom bilo kog dela dana da izađu napolje. Građani stariji od 65 godina svoju nabavku će moći da obave u petak u jutarnjim satima od 4 do 7 sati ujutru u prehrambenim radnjama i apotekama. U nastavku pratimo i ove vesti. Bez obzira na sve, pošta se isporučuje u Srbiji sa malim zakašnjenjem, ali na kraju stigne. Posle hladnog jutra, tokom dana nas očekuje sunčano i malo toplije vreme, maksimalna dnevna do 22. podeoka. U Ivanjici je do sada testiran izvestan broj ljudi. Kako saznajemo, svi su negativni na koronavirus. Čekaju se još dva rezultata, ali imamo informaciju da testirani nemaju nikakve simptome u vidu kašlja, kijavice, upale pluća koji bi mogli da budu pokazatelj za obolevanje od virusa COVID-19. O samoj epidemiološkoj situaciji u Ivanjičkoj opštini govori načelnik higijensko-epidemiološke službe Ivanjičkog doma zdravlja Milorad Dramićanin. Što se tiče epidemiološke situacije u opštini Ivanjica vezano za koronavirus, mogu reći da je situacija zadovoljavajuća. Da svi testovi koje smo radili našim pacijentima, prvo to su bili neki kontakti od čoveka kod koga je bio dijagnostikovan ovaj virus, svi su negativni i testirali smo pacijente koji su imali upale pluća, nije ih bilo mnogo, bilo ih troje, također svi ti rezultati su negativni. Jedan naš pacijent je dugogodišnji plućni bolesnik i nije zbog bio primljen na intenzivnu negu Čačak, gdje je stavljen na respirator i on je testiran također negativno, tako da nikakve veze nema sa koronavirusom. A danas smo testirali nekoliko pacijenata, uglavnom dobili smo naredbu od Ministarstva zdravlja da testiramo sve one pacijente koji su onkološki pacijenti, kojima je potrebna zračna terapija na institutu u Beogradu i oni njih neće primati bez tog testa, tako da smo uglavnom to danas radili i neke još pacijente, tako da te rezultate očekujemo sutra na večer. I jedan naš pacijent je zbog upale pluća primljen na infektivno odeljenje Čačak, također testirani rezultat ćemo znati tokom dana. Eto, to je sve što se tiče epidemiološke situacije. Ja molim građane da se pridržavaju propisanih mera, da izbjegavaju kontakt, znači svaki suvišni rizik, i da se pridržavaju svih onih mera, jer slučaju da bilo ko ima temperaturu, ili gušenje ili neki simptom koji može da bude sumnjiv na infekciju koronavirusa, da se jave u sobu za respiratorne infekcije koja se nalazi u zgradi bezbednosti Renije u domu zdravlja u Ivanjici. Potom se javljaju na dečije odeljenje kod svog pedijatra. Znači, bilo bi dobro da pre nego što dođe pozdrav u svog pedijatra, pa da se dogovore oko eventualnog pregleda. Jer i na dečijem odeljenju imamo također sobu za respiratorne infekcije, znači koja je namenjena samo za decu, da će nas pratiti u školskom dispanzeru, šta deca koja imaju temperaturu će biti pregledana u tom delu dečijeg dispanzera. Ivanjičani su disciplinovani i poštuje se policijski čas, kao i sve mere Vlade Republike Srbije. U prva tri meseca ove godine je iz evidencije Agencije za privredne registre izbrisano za 68% više privrednih društava i 21% više preduzetnika u odnosu na isti period lane. Poslovanje je prekinulo 1247 privrednih društava i 6691 preduzetnik, odnosno ukupno 7939 preduzeća. Godinu dana ranije u istom periodu iz registra su obrisana 744 društva i 5510 preduzetnika. U januaru je prestalo sa radom 2790 privrednih subjekata, u februaru 2397,
dok je u martu katanac stavljen na 2751 firmu i dok jedni odustaju, drugi započinju biznis uprkos krizi. Činjenica je da je u prvom tromesečju ove godine osnovano za 26,4% manje preduzetničkih radnji nego u istom periodu lane, ali je ipak bilo 6367 njih koji su pokrenuli sopstveni posao. Od tog broja njih 1818 je startovalo, verovali ili ne, u martu mesecu. Poštanski operateri u Srbiji rade, obavljaju sve usluge, ali u uslovima koje diktira vanredno stanje. Načine prijema i uručenja pošiljaka prilagodili su preventivnim merama za suzbijanje virusa COVID-19. Rukovodilac službe za poštansku regulativu u RATEL-u Nikola Trubint u razgovoru ističe da sve radi, ali ne redovno, i da je najbolje da se korisnici o izmenama informišu na internet stranicama operatera ili na portalu ove regulatorne agencije. Građani su prinuđeni da sve više vremena provode u svojim domovima, što je dovelo do porasta potražnje za uslugom dostave na kućnu adresu. Zato privatni operateri beleže povećanje broja tih zahteva. Trubint objašnjava da sada postoje tehnološka ograničenja koja se odnose na način prijema, prenosa i dostave pošiljaka, kao i kadrovska u smislu izolacije i samoizolacije radnika. Distribucija u gradskim područjima ide najmanje dva puta, a u ruralnim jednom nedeljno. Službenici će uvek, kada je to moguće, dostavu obaviti bez kontakta sa korisnikom ubacivanjem u kućno sanduče, osim kada su u pitanju pošiljka sa označenom vrednošću i isplata novca. Također, direktno će korisnik uručiti paket koji nije moguće ubaciti u sandučić već zbog većih dimenzija, a čiji prijem obavezno mora da se potvrdi. U takvim situacijama poštuju se propisane mere bezbednosti. Pandemija je voćare širom sveta dovela u težak položaj, a sem zabrinutosti proizvođača za sopstveno zdravlje, još veća neizvesnost vlada za plasman robe. Naš ugledni stručnjak za jagodičasto voće, dr. Aleksandar Leposavić, pojašnjava da su voćari u svetu već osetili drastične posledice, pa tako trenutna situacija sa virusom najviše pogađa proizvođače jagoda iz Španije. Naime, proizvođači ove voćne vrste iz njihovog glavnog proizvodnog regiona okoline grada Huelva suočeni su sa ogromnim padom tražnje, a španska jagoda danima stoji netaknuta na trgovačkim rafovima širom Evrope. U problemu su i grupacije proizvođača ovog voća iz Francuske, od kojih su neke sa istoka ove zemlje, zbog istih problema sa kojima se suočavaju Španci, odustale od berbe ovog voća. Potreba održavanja socijalne distance između zaposlenih u preradnim centrima je razlog odustajanja od prerade. Olakšanje za proizvođače i prerađivače u Francuskoj je najava države o povećanju podrške svim akterima proizvodnog ciklusa, kao i njeno uključivanje u proces otkupa i skladištenja robe, rekao je Leposavić. Naši proizvođači i prerađivači u mnogo su većoj meri podložni negativnom uticaju aktuelnih dešavanja. Problem sa obezbeđenjem radne snage, nasleđeno i ne baš dobro stanje u proizvodnim zasadima maline i kupine, koje su dugo godina bile okosnica izvoza srpske privrede, je evidentan, naglašava dr. Leposavić. Ukoliko kriza potraje, kaže naš stručnjak, preporučuje se da se na vreme pripreme skladišni kapaciteti i da se obezbedi dovoljno ambalaže za prijem i smrzavanje robe u slučaju nedostatka ljudstva i nemogućnosti normalnog funkcionisanja proizvodnog procesa u prijemnim i prerađivačkim centrima u Srbiji. On dodaje da bi konkretna pomoć države bila od presudnog značaja za opstanak svih aktera u lancu proizvodnje. Iskustvo drugih zemalja, posebno Francuske, i njihova najava aktivnog uključivanja države u proces otkupa bi po njegovom mišljenju i kod nas povoljno uticala na proizvodni ciklus. Pored ostalog, aktivnim uključivanjem države i strogom kontrolom proizvodnje, prerade i izvoza, a pri tome vodeći računa i o sopstvenom interesu, sprečile bi se i zloupotrebe o kojima svake godine na različite načine komentarišu sa jedne strane proizvođači, a sa druge izvoznici voća iz naše zemlje, zaključio je dr. Aleksandar Leposavić. Kako nas vreme očekuje sutra i narednih dana? Sutra nas tokom jutra očekuje hladno vreme sa slabim prizemnim mrazom koji se ponegde očekuje i na 2 metra visine, tokom dana pretežno sunčano i malo toplije. Vetar slabije umeren jugozapadni. Jutarnje temperature variraće od minus 1 do 5, maksimalne dnevne do 22 stepena. U petak pretežno sunčano i još malo toplije sa slabim i umerenim zapadnim i jugozapadnim vetrom.
Jutarnje temperature do 9, maksimalne dnevne do 24 stepena. Prvoga dana vikenda nas očekuje pretežno sunčano vreme sa slabim uglavnom južnim i jugozapadnim vetrom, jutarnje temperature do 12, maksimalne dnevne do 25 stepeni. Još jednom podsjećanje na najvažnije vesti. Zabrana kretanja za praznike od petka od 17 do utorka do 5 časova ujutru trajeće policijski čas. Bez obzira na sve, pošta se isporučuje u Srbiji sa malim zakašnjenjem, ali na kraju stigne. Posle hladnog jutra tokom dana nas očekuje sunčano i malo toplije vreme, maksimalna dnevna do 22. podeoka. Pratili ste dnevnik televizije Golija, hvala na pažnji.